بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Buharija, hadijska zbirka sa komentarom, a poglavlje je o tevhidu, islamskom monoteizmu, jedno Božje ili jedno božstvo. 7430. hadis od Ebu Hurera radijallahu anhu da je Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: kada neko od onoga što je na lijep način zaradio, znači halal posao bio, udjeli sadaku u vrijednosti makar jedne hurme, znači nešto što je tako malo, jeftino i tako dalje, u Allaha se penje samo lijepo, to jeste ono što je lijepo, a već smo rekli za uzdizanje dobrih dijela prema gospodaru. Jel? I to ima i faktičko značenje doslovno, a ima neko i u metafori, u prenešenom značenju. Allah najbolje zna. Dalje, Allah to prihvati svojom desnicom, to jeste svojom desnom rukom, tako gospodar kaže. A onda to uzgaja njegovu vlasniku kao što bilo ko od vas uzgaja svoje ždrijebe, sve dok to ne postane veliko kao brdo. Znači, velika nagrada bude od toga. Znamo, znači, za svako dobro djelo najmanje 10 puta nagrada, pa do 700 puta, negdje čak i više, a 700 puta taj princip nagrade se spominje, znači, u suri Al-Bekara. Imamo sa primjerkom, jeli, onoga klasa i po 100 onih zrnaca od jednoga sjemena, tako može da nikne, a onda isto primjer, znači, 10 puta nagrada imamo i u suri El-En'am, to je znači minimalac, a ovdje u suri El-Bekara spominje se znači i do toliko, pa negdje čak i više. Dalje, a Werka prenosi od Abdullah ibn Dinara, ovaj od Sejda ibn Jesara, a on od Ebu Hurera radijallahu anhu, ovaj od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, hadis u kome također stoji: a Allahu se penje samo lijepo, to jeste samo ono što je lijepo, to jeste Allah prima dobra djela, jel? Da bi neko bilo djelo dobro, normalno, mora da bude urađeno isključivo, iskreno, samo znači ima Allaha, i mora biti da biti urađeno po sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ne smije biti tu znači nikakve novotarije, nikakvi mezhebski mišljenja, a ne smije čovjek da kod sebe inače ima, a ni po tom pitanju, ni po tom djelu, da ima nekakvu ideologiju nevjerničku, a sve su ideologije što nije iz Kur'ana i suneta nevjerničko je. I to južem i u ovome širem smislu riječi, ideologija i tako dalje. A onda da se drži musliman dalje od sektaškog učenja, vjerovanja i tako dalje. Pa ovaj princip dizanja dobrih dijela prema Allahu subhanahu wa ta'ala već i prije spominje ovdje Buharija. Znači, upozorava na to, objašnjava da to ima, a navodi zato normalno dokaz iz Kur'ana, a to je i sure Fatir već navedeno do detalj objašnjeno. Dalje, sljedeći rivajet od Ibn Abasa, da je kazivao: vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem bi, kada bi bio u nedaći, učio sljedeću dovu: nema Boga osim Allaha. I oni, znači, u zagradi stave istinskog. To ono kad bi najkraće čovjek objašnjavao ovo. Ili niko drugi nema pravo da bude obožavan osim Allaha. Jel? To je sad i šerijatsko značenje. Dalje, velikoga i blagog, nema istinskog Boga osim Allaha, gospodara arša veličanstvenog. Nema istinskog Boga osim Allaha, gospodara nebesa i gospodara arša plemenitog. Ovo je znači i prije spomenuto. Je još jedna od tih dova koja se uči u nedaći, i ovdje kažu da je dovio u kontekstu kane jedu. Ali što se tiče ovoga, da, tako je dozivao gospodara s tim, pa ovaj zikr, znači, bude kao dova, to jeste otklanja nesreću od čovjeka. Znači, ovo dobro djelo, izgovaranje ovih riječi otklanja nedaću od čovjeka, i to bi bilo slično isto kad bi čovjek rekao o Allahu ili ja Allah, ili kad bi čovjek rekao Allahum, to jeste
otkloni od mene ovu nedaću. Znači, može i tako direktno da dovi, a može i ovim riječima i ove riječi, znači, u tome kontekstu po primjeni su dova. To je tačno. I ovdje ispravno kaže Abdullah ibn Abbas, znači, kane jed'u, znači, sa tim je dozivao gospodara da otkloni nedaću, a isto nedaća se otklanja ako direktno Allaha subhanahu wa ta'ala molimo gospodaru naš otkloni nedaću ovu od nas. Može i na takav način, a može i ovim zikrovima. A kakva onda u nekim situacijama razlika između zikra i dove, znači dovom se nešto traži od Allaha subhanahu wa ta'ala da da, ili se traži nešto od gospodara da otkloni. A ovdje nije ništa u takvome kontekstu, ali jeste po primjeni ovo dova, ove znači riječi. La ilahe illallahul azimul halim, la ilahe illallahu rabbul arshil azim, la ilahe illallahu rabbu samawati wa rabbul arshil kerim. I ovo je znači jedan od načina, a ima već i prije u Buhari spomenut zikr sličan ovome, a po istoj primjeni. Zato kad se nađe u knjigama učenjaka, kad navode šta reći u situaciji kada je nevolja, može čovjek znači direktno traži od Allaha subhanahu wa ta'ala da mu je otkloni tu nevolju, a može i da spomenje ove razne vrste zikrova što se spomenju, pa su oni po primjeni u kontekstu dove, a nije direktno znači da se u njima nešto traži. Dalje onda normalno ove zikrove može čovjek da izgovara i kad ne treba ili ne osjeća da se nešto posebno nesrećno osjeća ili da je u nekoj posebnoj nevolji, jel? Može svakako da izgovara ove riječi, nije zabrana, jel? Nije to kao da se Kur'an ne smije učiti na ruku i na sećdi u namazu. Tu ne može, tu, zato ima zabrana, ali za ovo nema zabrana da se čini kad je čovjek veso i kad ne osjeća neki teret i neki problem, može da izgovara ovaj zikr svakako, jer za njega svakako ima nagrada. A zašto je to još bitno? Zato i kad čovjek nije u nekoj nevolji, kad nije u nekom problemu, ako nije sada, nisam danas pa, bit ću sutra, bit ću za dva sata možda. Tako ako govorim i tada, ako se sjećam gospodarovim zikrovima, ako njega obožavam, znači ovim riječima koje su došle objavom, onda ta nevolja može biti znači na takav način otklonjena prije nego što mi dođe. Trebala me zadesiti ta nevolja, pošto sam spominjao te zikrove, nije došla ni za dva sata, nije došla ni sutra i tako dalje. Dalje onda sljedeći rivajet od Ebu Sejda radijallahu anhu da je kazivao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem je poslan komadić zlata pa ga je on podijelio četvorci. Pričao mi je i Ishak ibn Nasr njemu Abdurezak ovome Sufjan prenoseći od svoga oca ono dibe ne bi Noma da je Ebu Sejd al-Hudri radijallahu anhu ukazivao dok je bio u Jemenu, Alija je poslao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem komadić neobrađenog zlata pa ga je on podijelio Akrav ibn Habithu, Hanzaliju i on je bio pripadnik znači plemena Benu Muđašija, isto Ujejni ibn Bedru Fezariju, Alkami ibn Ulasu Amiriju, pripadniku plemena Benu Kilaba i Zejdul Hajlu Tajju, pripadniku Benu Nebhana. Kurešević i Ensarije zbog toga su se naljutili te rekoše on to daje prvacima nečda, a zapostavlja nas. Vidjeli smo znači, da bi se neki tu ljutili, bunili iz Kureša. Znači, pa nije svaki put bilo, znači, tekfiranja, taki ljudi, neki su kafiri bili, taki koji su se bunili, zavisi na koji način se neko ne slaže s nečim, jeli, i tako dalje. Pa ovdje će biti sva u ovome hadisu govor o takvom jednom otpadniku kafiru, jeli, to je jedan od situacija gdje se otpadnik ne ubija, da ne bi rekli ubija svoja shabe ili nešto slično, jel? Kao što je bila i tako zabrana da se ubijaju neki munafici. Ali to znači više Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem zabrana u njegovom vremenu i njegova posebnost, jel? I imaju dokazi i za to. Pa ovi iz Kurejša, znači kad su dobivali ogromni metak poslije bitke, jeli, na Huneinu, po 300 deva dobijali su posobi, jeli, pa tada se nisu bunili, nisu govorili mi najviše dobismo, niko vamo dobi drugi muslimana, ovi ušli u islam, nije prošlo ni 15 dana, dobijaju toliki metak. Ušli u islam,
a neki nisu ni muslimani bili, nego im dao Muhammed sa sve da im pridobije srca. Pa stotine deva dobili, a vamo neki koji su bili muslimani godinama, znači, ništa nisu dobili taj put prilikom podjele. Tako da ima u nekim situacijama, ali to je samo posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da može i na takav način da podijeli metak. Danas to ne može. Danas kad bi bilo halifa i to, oni koji učestvuju u borbi, u bici, oni znači, imaju pravo na to. Njima se samo dijeli taj metak. Nema to, neko je htio da bude, pa nije bio, pa nešto spriječen, pa da dobije. Kao što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tako nekima davao, jel? To je njegova posebnost bila i to ispravno. On je mogao tako, pobjav je radio i tako treba. Ali isto tako iz hadisa, detaljno znači u drugim situacijama, kada se samo dava onima koji su učestvovali u bici, znači po zasluzi. Više dobija onaj što je više uložio kao onaj konjanik, jahač više nego onaj pješak dobija i tako dalje. I to su poznate stvari, nema šta. Pogotovo ako neko odradi neki ekstra zadatak. U borbi dobija ekstra znači za to. Dobija više i metka, dunjaluka, to je ono što se dava u islamu. Ne prihvataj bola neke medalje tamo, neke plakete, da ti neki papir kao neka diploma, ba, baci to u smeće tamo, kad ti neko ponudi za neko dobro djelo ti recima ne treba mi bolan to, nemoj me ponižavati. Pa kako sad ovo ono, a nemoj me ponižavati bolan, za urađen posao treba da dobijem pokretninu, neku nekretninu, isto ko što i ti to imaš i dobijaš, a ne da mi davaš neke značke tamo bola. Da je bar zlatna medalja ili neka značka da to mogu prodati nešto kupiti za to. Nije ni to neka bižuterija, ba, metal neki najjeftiniji i to nije čak ni pozlaćeno, nije čak ni u pravo zlato umočeno. Ne može se ni to sastrugat, nego boja neka tamo. Šta će mi to, to mi ne treba, to me ne interesuje. Prema tome u islamu se zna, jel, pare se da dobijaju odmah, nekretnine, pokretnine i tako. Nešto što vrijedi, a ne neke tamo plakete i nešto. Dalje. Pa su ovi neki gunđali, neispravno, jel, bolesni srca, munafici neki i tako dalje. I ovo kad se kaže Kurešević i Ensari, znači to od njih. Neki od njih, jel? Pa oni su tako i tako rekli, znači dava prvacima nežda, a zapostavlja nas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem na to odgovori, ja i samo želim pridobiti. Tada je došao jedan čovjek upalih očiju, visokoga čela, guste brade, izraženi jagodica na obrazima i obrijane glavi i rekao, znači takav je bio njegov opis, ne da su svi oni taki koji ovako rade i da su to osobine havariđa, ne, nego takav je čovjek tako izgledao. Ovi ga opisuju, što su ga prepoznali i vidjeli po tome, jeli, a da su mu znali ime ili nešto mogli su reći, jeli, pa negdje se ispominje u nekim historijatima ima da se uvijek se ispominje ko je bio taj i taj, ali nekad ne znači ništa nečije ime, nego prepoznaju ga po opisu, jeli. I tada je taj rekao, Muhammede, boj se Allah, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem reče, ako ja nisam pokoran Allahu, pa komu je onda pokoran? I ovdje kad se kaže boj se Allaha, mogu znači i vjernici i vjernice da savjetuju jedni druge. Ali to se radi drugim tonom i drugoj situaciji. Pa šta ću raditi, ovo ono šta mi savjetuješ, kada savjetujem ti da se bojiš Allaha i onda uradi tako i tako, to je po Kur'anu i po sunnetu, jel? A ne da se dođe takim tonom i takim glasom nekome se kaže boj se Allaha, to znači ne bojiš se, ili se ne bojiš nikako, pa si kafir, ili se bojiš ono pretvarajući se pa si munafik, znači tekfirite na takav način takim govorom, jel to nije savjetovanje, jel? Nego ti govori ono negirati, znači da imaš ikako bogobojaznosti kod sebe. Jel? Pa mu je Muhammed sasvim tako i tako odgovorio, kaže, on mi je dao povjerenje, nastavlja dalje Muhammed sasvim i kaže, nad stanovnicima zemlje, a vi mi ne date. Znači Allah ga odabrao za poslanika, njegovo najbolje stvorenje, da prenosi od njega objavu od gospodara, znači preko Džibrila, a nema drugi svjedoka, znači. Nema sad da dolaze stalno meleki da kažu od njega je sve, nisu to vidjeli muslimani, nego vjeruje se na riječ Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Dalje. Tada jedan od prisutnih, mislim, kaže da je to bio Halid ibn Velid, zatraži dopuštenje da ubije toga čovjeka, ali mu to vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ne dozvoli. Kada je taj čovjek otišao, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem reče, zaista će se u njegovome potomstvu pojaviti ljudi koji će učiti Kur'an, ali on neće prelaziti njihove grkljane. To jeste, ne dolazi im ni u srce, ni u mozak i tako dalje. Oni će izlaziti iz islama kao što strijela prolazi kroz ulovljenu životinju. I tako strijela prođe, nekad ne ostavi nikakvog traga na nju.
prođe kroz životinju, lovac ne zna je li je pogodio ili nije. Gleda u strijelu, gleda nigdje traga, krvi, nigdje ništa. I onda tamo stotinjak metara leži životinja, ta ista koju je vidio, i stvarno je znači bila pogođena, jer tako oni izleću iz vjere isto. I ovdje je znači dokaz njihovog otpadništva. Jel? Oni će izlaziti iz islama kao što strijela prolazi kroz ozlijeđenu životinju. Znači nisu u islamu. I zato su zabludi oni koji ne tekvire sektaše. Pogotovo ovdje ove havarđe. A pogotovo njima što se još spominje da su džehennemski psi. Pa to nije opis vjernika iz hadisa. Ne može to biti. A neki govore da ovo kao nije bio taj prvi havarđ. Nego to su te ideje tih ekstremista. Ko su kasnije imali havarđe. I to je tačno. Jel? Kaže, oni će ubijati pripadnike islama, ostavljat će idolopoklonike. Znači on, kad neko kaže njima da je mušik, ja bi prošao, ima ajet, ko što jedan musliman iskoristi, ima ajet u vašoj knjizi, ako vas neki mušik zamoli, zatraži od vas, utočište, pokažite mu, znači pomognite mu, pošaljite ga na sigurno mjesto, spominje se propis toga, znači u suri Teube. I oni, aha, ti si mušik, to ništa, ka, tako je u Kur'anu, izvoli. E! Dolazi musliman sa svojom ženom, e, kaže, stani, šta kažeš ovome, šta kažeš onome, i kad su se razišli s njim, onda ubili njega, jeli, i ubili njegovu ženu, i trudna bila, i rasporili stomak, i vadili dijete, onda je dijete kolju. E, to su ti taki satanisti, jel? To su ti havarđi, danas više nema ubjeđenja i tipa havarđa ko što su oni tada bili, ali neki ti, neka vrsta frakcije, neko ko ima neka njihova slična učenja, i dan danas ima. I dan danas smo vidjeli neke što se pozivaju na islam, na islamsku državu, na hilafet, na ovo, na ono, a zahtijevaju od mene. Sad ja ono gledam prvo od sebe lično. Zahtijevaju od mene da ja pužeći dođem, da klečim kod njih, kod džahila, tamo beduina, i da ja tvrdim da sam ja bio kafir, da sam ja bio mušik, čita svoj život dok nisam kod njih došao, i sad ja primam na njihovim rukama, navodno, okrvavljenim od krvi muslimana i što su silovali muslimanke, da ja na njihovim rukama prihvatam navodno islam. Sad meni jedan smrdljivi beduin da govori da ja nisam musliman. Bolji sam od njega pola. E takih ima satanista. A kako je i njih u ubjeđenju ovih havariđa, pa razlika je zato što su tadašnji ovi havariđi, koji će se prvi pojaviti, tekvirili, znači, Osmana radijallahu anhu i tekvirili su Aliju. A ovi danas koji imaju njihove osobine ovih havariđa, ne tekvire ni Aliju, ni Osmana radijallahu anhu, i to je tačno. Jel? Dalje, ali onda imaju neki drugi tipovi tamo, havariđa koji su na vlasti, kao u Omanu, u njih, njihova ulema tekfiri, znači ashabe ove, tekfiri trećega i četvrtoga halifu i tako dalje. A onda imaju ovi taguti koji imaju isto ovu ideologiju havariđa, ova tagutska ulema uz tagute, isto iz Saudijske Amerike i tako da oni koriste se tim, jel, ako nisi s njima, ako nisu od njihove uleme, mora si novotar, kafir, ovako, onako, protekvirete odmah. To su oni vladajući havariđi, jel, ima ih razni vrsta, jel? A onda, kad sam govorio o raznim tipovima murđija, znači ovi liberalista, i to naveo sam tamo i vrstu, znači havariđa murđija. Ima i taka grupa, znači. S jedne strane, ili jedan dio njihovog ubjeđenja je od havariđa kod takvih ljudi, a drugi dio je, znači, murđiza. Tako, iako je to u stvari suprotnost jedna drugo, jeli, havariđi i murđije, ali u brojnim situacijama imaju te neke zajedničke tačke i tako da imaju neki koji se tako tehnički nazivaju kao havarđi murđijskog tipa ili murđije tipa havariđa. Dalje, oni će ubijati pripadnike islama i to isto, znači, i za ove i prije ove danas. Čak i takvi ljudi za dobra djela. Prihvate neki ljudi islam tamo, kažu nismo bili muslimani, nismo ni praktikovali nikako ili bili smo kafiri, ovo ono. I onda oni tekvire te ljude kao kako će kod vas primiti islam, trebali su kod nas, mi kao i vas da je to, mi hoćemo šarija, to ćemo mi islam, ovi neće. I tako optužuju muđahide, ljude koji su po 20-30 godina bili u islamu i ubijaju ih, jeli, i prevare ih da dođu na mirovni ugovor pa ih pobiju i tvrde tako, jeli, neće, samo kao neće islam, neće šarijat, neće da se sude po Allahovom zakonu, tako da čista izmišljotina, ba ljudi, 30 godina bili muđahidi, učenjaci, ljudi i sve. I samo eto, oni sad, ono džahili, neki beduini, bili su u tagutskoj vojsci, znači Sadama, bili su u tagutskim šejtanskim postrojbama iračkih snaga, jel, ono zajedno kad su bili sa Amerikancima i sa Šijama, i onda, jel, navodno sjetili se, sad će on islam da, jel, da
uzmu i sad će oni su jedini muslimani, gdje nikad niko nije ni bio musliman prije nego što su oni počeli čitati Kur'an i tako dalje. Dalje, ako se kaže pojave za vrijeme moga života, sigurno će ih ubijati kao što je ubijen Ad. Znači, bit će istrebljeni, trebaju da budu istrebljeni kao Ad, a i znači ubijeni kao kafiri, jer Ad je nevjernički i kafirski narod bio, ti što su uništeni, jel? Što su upropašteni, što su jeli, ubijeni. Pa je to isto dokaz da su ti havarđi kafiri ili ljudi ovoga sličnoga pokreta, znači ovoga mezheba, ovoga mentalnog, ideološkog sklopa, znači ovo je njihov mezheb u fiku i u znači obredima i tako dalje. A jesu novotari, normalno ovo nema veze sa islamom, jel? Pa je Muhammed sa sve spriječio da se ovaj ubije, to je njegova posebnost, a za ovakve tipove otpadnika, Ibn Kajim to isto napominje, jel, kaže da to je posebnost Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, muslimani moraju takve da likvidiraju, jel, i tako dalje. O tome je bilo i prije govora, neće sad ulaziti sve ove događaje, kog su čovjeka to ispitivali, kako je ubili, to je već prije spomenuto na predavanjima, nije potrebno ponovo ponavljati, smatra. Dalje, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio je najpravedniji u svemu, pa tako i podjeli ratnoga plijena i zekata. Oni čije vjerovanje nije bilo dovoljno čvrsto, znali su nekada upućivati prigovore na njegov način podjeli, iako su bili svjesni da je on sve radio pod nadzorom uzvišenog Allaha, da je u tome pravio greške. Allah bi to sigurno putem objave upozorio. Još je rečeno u Kur'anu da je nemoguće, znači, da nešto utaji poslanik, niti od objave, niti od dobra, znači nemoguće. A ovo što spominje, da je u tome, kaže, pravio greške, Allah bi ga sigurno putem objave upozorio, znači da je greška učinjena, to bi bilo. A nije ni greške je bilo, znači. A greška nije grijeh, greška je znači nenamjerno, ili greška je, treba da se da neka presuda, a objava ne dolazi. I svoje mudrosti gospodar ne pošalje objavu, nego da se iskoristi džtihad, pa će kasnije biti to potvrđeno, ili će biti rečeno da nije tako trebalo da bude, a za džtihad taj svakako ima jedna nagrada, jel? Pa da muslimani i to nauče baviti se džtihadom, jel? Normalno, poslije toga kad je došla objava, nema onda po tome pitanje džtihada, zato što je došao ajet ili hadis kako da se uradi s tim, jel? Po pitanju podjele ratnoga ovoga, jel, plijena i tako dalje. Dalje, koliko je važno novopridošle u islam pridobiti i omiliti im vjeru, govori ta činjenica da je Kur'an, to jeste Kur'anom određeno da se takvima da dio zekata. Toga je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio potpuno svjestan, pa je u skladu s tim postupio i ovom prilikom. Čovjek spomenut u hadisu koji se suprotstavio Muhammedovoj sallallahu alejhi ve sellem podjeli bio je preteča Haridžija, i ovo je najispravniji stav. Znači on je imao te neke, jeli, stavove njihove, ali u stvari preteča Haridžija, jel, koji su nanijeli veliku štetu islamu i muslimanima. Stoga je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako upozorio na njih. Oni su se pojavili za vrijeme Alinoga radijallahu anhu hilafeta, proglasili ga nevjernikom i borili se protiv njega i njegovih pripadnika, ali to pred kraj, to na kraju, u početku. Bili su takvi ljudi u njegovom taboru. Bili su zajedno s njim. Ta druga faza poslije ovoga, jeli, Havariđa. Dalje, stoga je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio na njih. Oni su se pojavili, kažu ovdje, za vrijeme Alinoga hilafeta, to jeste ta druga njihova faza, a onda i treća ova gdje su i njega proglasili nevjernikom, kaže, i borili se protiv njega i njegovih pripadnika. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ovim hadisom najavljuje njihovo pojavljivanje i nužnost borbe protiv njih, jer premda uče Kur'an potpuno pogrešno shvataju islam. Ne može se znači s njima pričati nikako. Pošto oni odmah ubijaju, onda se oni moraju odmah ubiti, nema tu priče, ne pozivaju se, nema pokajanja, ništa to. Znači, dok su bili u ovoj drugoj fazi, nešto je pokušao da im objasni Abdullah ibn Abbas, i uspio je da neki ima objasni, neki su shvatili, povukli se, među njima nije, da kaže, ashab nije bio. Ali većina nije htjela da prihvati. Onda su se stalno pojavljivali s vremena na vrijeme, jel, generacija za generacijom. I dan danas. Ovi neće reći za sebe da su havarđi, jel? Neće oni reći to. Da su oni ti koji su izašli iz vjere, jel? Ali oni smatra da su oni ti muvehidi, da nema nego njih, da su svi drugi kafiri, da su samo oni mudžahidi, da tako i tako, sve dalje. Dalje kaže, narod Ad nisu ubijali ljudi, nego je Allah na njih spustio kaznu. Pa kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je
kaže, pored ubijanja Haridžija sa stradanjem Ada, jer je Ad potpuno istrijebljen. Znači, sve ih treba istrijebiti. Ne pozivaju se na te uboje, ubijaju se kao otpadnici. A pošto nisu nikad ni bili muslimani, ne može ni to biti. Osim kod nekih od njih, jel? Ko ono, bili muslimani pa ušli u učenja Haridžija i postali jedan od njih, onda se radi otpadnicima. I otpadnici su zato što su novotari, otpadnici su zato što su sektaši, i otpadnici su zato što su mezhebaši, i otpadnici su havari zato što su, jeli, ovaj, partijaši, imaju znači tu svoju ideologiju kao što svaka partija ima i tako dalje. Pa to je to, eto, to je ta novotarija koja vodi u vatru i to je taj mezheb koji svaki drugi koji nije baziran na Kur'anu, na Sunnetu, to su problemi takvi ljudi. I to je ta sekta, to sektaško učenje kod tih havariđa je bilo kod ovih najekstremnijih od njih. Kaže, ako čovjek ima isto što oni imaju, isto vjeruje, sve smatra, isti kon, samo ako ne dođe njima, ako njima nučni hidžu, oni ga smatraju kafirom. Jel? A onda ih je razni vrsta bilo, jel, havariđa kroz historiju. Dalje, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, poredi, kaže, ubijanje Haridžija sa stradanjem Ada, jer je Ad potpuno istrijebljen. Time on želio kazati da će biti potrebno boriti se protiv Haridžija do njihovog potpunog nestanka. Znači, potpuni nestanak dok ne bude mada. I ako se istrebe u jednom mjestu, samo će se pojaviti u drugom, jer nije ih bilo, znači, koliko znamo, možda malo, ne možeš nikad pojedince neke isključiti, ali Haridžija nije bilo, recimo, u Iraku, i u Šamu nije ih bilo. Znači, ono, mnogo da ih je bilo, ali da su imali neki prostor, da su nešto kontrolisali, ali kasnije su se pojavili, s vremena na vrijeme, jel? Pa je to nešto na što se da upozoriti, jel? Ali ima i razne vrste, rekli smo, oni koji takvire muslimane, to je i tagutska ulema, što ide uz ove tagute, u tagutsku vojsku, tagutsku policiju, kad im god daju fetva. To jeste onda tagutski narod koji je dio te vojske i policije i koji štuje toga taguta i koji vjeruje u te paganske fetve, te tagutske uleme i tako dalje. I samo kad im kaže ovi nisu muslimani, i onda oni bore, ih, bore se protiv njih, ubijaju ih kao da oni nisu, a ljudi recimo muslimani, ono, jer hoće islam, neće da bude neka monarhija, hoće Allahu pravdu, neće da tamo neki debeli prinčevi pokradu savi meta, da to prokockaju tamo i potroše na kurve i na alkohol, na piće, na sve putovanje, i onda oni te proglase, tako je. Tako da, znači, nema danas niko maltene da ne napada muslimane ili da nije od ovih havariđa neke vrste, ili da kod sebe nema dosta osobina haridžija. Taki su oni svi. Jer i ove murđije isto. Neće onda klanja i to da postoji to, ali kad ti kažeš nisi ti musliman što ne davaš zekat, jer je gospoda rekao teško li se mušicima onima koji ne davaju zekat. Tako je u Kur'anu. On će reći, ma kakav, ma nema to, ma gdje je to. Nije to tako. Onda će te on će tebe proglasiti haridžijom zato što kaj ti, ti si kaj kafir, ti tekfiriš muslimane, tekfirim ih ja, nego gospodar je tako rekao. Tako da nije, znači, taj tekfir moj, ali da, i ja tekfirim. Ponavljam to što je gospodar rekao u Kur'anu, jer tačno je da ja tekfirim, samo ja nisam taj koji dava taj propis. Nisam ja zakonodavac. Ja slijedim zakone Allaha subhanahu wa ta'ala. Dalje, ovako su uznemiravali Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, bilo je više ovakih rivajeta i može se zaključiti da se čak radilo i raznim događajima, da nije samo jedan, ovaj ni bio. Pa da u jednoj situaciji reagovao Halid ibn Velid, a drugo da Omer tražio da ubije takoga ili tako dalje. Onda sljedeći rivajet od Ebu Zer radijallahu anhu, da je kazivao, pitao sam vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem riječima uzvišenog, i sunce se kreće do svoje određene granice, pa mi on rekao, njegova je granica ispod arša. I ovaj događaj je prije objašnjen i spomenut. Što se tiče ovo, jeli, وَشَمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرِ لَهَا. Prošli put su isto naveli neki da kažu da je bilo po kirajetu Abdullah ibn Mesuda da uči ovo, li mustaqarruha, znači umjesto tenvina kesre da je tenvin dame, ali to je pogrešno. Neka tu mahana ima, jer ne postoji taj kirajt. Znači, ima ovo mustaqarruha, znači mustaqarrin ima, nema mustaqarrun. Taj kirajt ne postoji. Tako, jel on to ki njima to objašnjavao, možda spomenuje čovjek riječ,
poriječ, pa onda kad se obično spominje riječ, ono spominje se u nominativu, jel? Kad se, dok se objašnjava i tako dalje, pa je neko to uferčio tako, ili pogrešno prenešeno, ili neka skrivena mahana u tekstu, ili u govoru ovi neki ljudi, uglavnom, to nije hadis prvo, ta prenosi da je tako, se nešto pripisuje Ibn Mesudu, radijallahu anhu, imamo tako i u Buhari za neke druge ashabe, vidi smo da uopšte tako ne postoji. Nema takav kirajet, ne postoji tako učenje nikako. Vidi smo da neki ashabi ne znaju pa kažu nije to ispravno učenje, ali jeste, postoje kirajet, neki oni nisu znali. Jel? Tako isto ovdje. Prošli put je spomenuto, pa nisam rekao to, pa odmah sam da budem siguran provjerio. Po kirajetima, tamo po rivajetima, nema znači to učenje što se pripisuje i ovdje se spominje ispravno. Znači ovdje je kako ovako način mustakarin, a ne mustakarun. Ovo mustakarun nema. Ne postoji takav kirajet, takav učenje. Nema. I oni kažu to je kirajet bio Abdullah ibn Mesuda, nema ni kirajet Abdullah ibn Mesuda, nego oni govore to u svom vremenu, kao od njega je tako uzimano, jel? Bio karija, ali druga su imena, jeli, ovi kirajeta nose druga imena ljudi, ne nose ni imena ashaba, jel? Ima razlog i zato, jel? Pa, to znači, sam rekao, ovo što se tiče i kazivanja o vjerovjesnicima i njihovim narodima i ovi derogirajući propisa, normalno ovdje se spominje o ulovljena životinja, već smo govorili o lovu, jeli, ribolovu i šta i kako može, znači, svi su ovi detalji već malte ne spomenuti kod Buhari, što se tiče ovi raznih vrsta pokornosti i tako dalje, se tiče Havaređa i Murđija i tako dalje, ovih sektaša, o njima sam navodio brojne, znači, hadise, o tome već bilo govora, jel? Kroz ajete opisivali smo, jel, osobine takih i drugih nevjernika, tako da nema potrebe da se ovo sve ponavlja. Ali evo, ovo što se tiče kirajeta, ponavljam ponovo, znači, to što neki pripisuju da je tako učio ovo, znači, to je pogrešno, to je neko nešto pogrešno shvatio. Jer nema razilaženja što se tiče čitanja ove riječi po kirajetima, svi uče na isti način. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.